centralna manifestacija koja se održava u okviru oktobarskih svečanosti Veliki školski čas, ima za cilj trajno obeležavanje i sećanje na tragediju koja se dogodila 21. oktobra 1941. godine u Kragujevcu. Poruka umetničkog programa koji se tradicionalno organizuje ispred spomenika streljanim đacima i profesorima u Šumaricama je velika opomena, ali i poziv na mir i toleranciju. Ove godine autor i režiser poeme pod nazivom Pouke iz šume, koja će biti izvedena pred gostima iz čitavog sveta, je Aleksandar Šurbatović. Program će pratiti i originalna muzika kompozitora Matije Anđelkovića. Ideja čitave poeme nije da osudi bilo koga, već da rastumači šta se u stvari desilo u ljudskim glavama tog dana, kako je moguće da se tako nešto uopšte desilo i da kroz te istine koje se nadam da ova poema pruža, doprinese bar malo da se jedna takva stvar nikada više ne ponovi. Muzika je bila direktno inspirisana poemom. Iščitavao sam iznova ove delove kako su bili pisani, pošto smo zajednički sarađivali, zajedno se muzika stvarala paralelno sa tekstom i to je bila jedna, kako kažem, uska saradnja. U programima od 1971. godine učestvovao je veliki broj izvođača, renomiranih umetnika i izvedeno na desetine poema i nekoliko dramskih dela. Dramski umetnici govore poetske tekstove rodoljubivog karaktera posebno pisanih za ovaj događaj. Učešće u ovogodišnjem programu uzeli su kragujevački glumci Dragan Stokić i Ivan Tomić. I kao glumcu mi je izazovno jer je forma vrlo stroga. Dakle, muzika i tekst zajedno idu bukvalno na ritam. Kada odradi muzika određeni udarac, tada ide rečenica, tada ide stih ponovo. Dakle, vrlo je sve čvrsto, formalno i treba sve to ispoštovati i doneti to nešto sadržinski unutra. To je naš zapravo odnos prema tom događaju tragičnom. Pored glumaca i hora nastupit će i orkestar Nebograd koji će izvesti kompozicije Matije Anđelkovića. Spomen park Kragujevački oktobar od 1963. godine organizuje veliki školski čas u Šumaricama koji počinje u 11 časova i traje simboličnih 45 minuta. Pouke iz šume koje treba pre svega kod nas da stvori jedan snažan antiratni sentiment, što je jest i cilj na kraju krajeva i naše postavke i čitave ideje spomen parka u kombinaciji, da kažem, između određene dramske predstave i muzike, bit će tu hor, bit će tu orkestar, tako da eto, pozivam sve građane Kragujevca da nam se sutra pridruže. Kao i svake godine, očekuje se veliki broj Kragujevčana svih generacija, zvaničnika, predstavnika gradova pobratima, ambasadora, koji će još jednom zajedno dati poštu streljanim građanima, đacima i profesorima.